Na području Čačka je tokom nedelje i protekle noći palo 70 do 80 litara kiše po kvadratu, izjavio je direktor preduzeća Srbija vode Goran Puzović i dodao da je to više u odnosu na maj 2014. godine. Sa ovog područja do sada je evakuisano preko 400 ljudi, prenose agencije. Tokom noći bilo je intervencija i u Užicu, a ovaj grad trenutno je bezbedan. Pored Čačka, najkritičnija mesta su Arilje, Požega i Lučani, gde kiša nije stajala 15 do 16 sati. Direktor Čačanskog vodovoda rekao je na sednici štaba za vanredne situacije da je preduzeće Rzav iz Arilja jutros prekinulo isporuku vode u pet gradova, Čačku, Arilju, Požezi, Lučanima i Gornjem Milanovcu, zbog kvara na vodosistemu koji je nastao usled poplave, ali da u Čačku u vodosistemu još uvijek ima vode koja je ispravna za piće. U pripravnosti su specijalistički timovi za spasavanje i rad na vodi i specijalizovane jedinice civilne zaštite za spasavanje na vodi i pod vodom. Više od 1500 potrošača u Novoj Varoši ostalo je bez struje zbog toga što je van sistema preko 30 trafostanica, dok su jaka kiša i sneg izazvali prekide saobraćaja na više lokalnih putnih pravaca. Pripadnici sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova zajedno sa ostalim nadležnim službama neprekidno prate stanje na terenu.